Predstojeći letnji period biće posvećen mladima grada Kruševca i sprovođenju lokalnog akcionog plana za mlade i decu. Tokom 7 nedelja realizovat će se brojne radionice koje će organizovati Udruženje ljubitelja umetnosti Bukvart u saradnji sa brojnim partnerima na projektu koji nosi naziv Podsticanje i razvoj mladih talenata grada Kruševca stvaramo zajedno. Evo imamo letni period koji će predbiti u duhu lokalnog plana akcije za decu i lokalnog akcionog plana za mlade grada Kruševca koje finansira grad Kruševac ispred kancelarije za mlade koja je odgovoran za čitavo sprovođenje svih tih projekata, naravno u saradnju sa Kruševačkim pozorištom, opet kancelarijom za mlade, javnim komunalnim preduzećem i grafičkim studijom Minart. U pitanju će biti letnje radionice koje će se održavati u toku tih nekih 7 nedelja u osnovnoj školi Dragomir Marković koji su takođe partneri na projektu i ukupno ćemo imati oko 40 mladih i dece koje će učestvovati u tim radionicama, za što imamo i konačne rezultate. Lokalni akcioni plan za mlade u čast 650 godina grada već smo izveli izložbu na stajalištima, dok ćemo sa mališanima, odnosno lokalnim planom akcije za decu, imati septembra, oktobra sledeću. U okviru pomenutog projekta nedavno su postavljeni i umetnički radovi mladih kruševljana na autobuskim stajalištima, a sve u čast jubileja 650 godina od osnivanja grada.